Radna grupa za kapitalne infrastrukturne projekte Evropske prestonice kulture uz podršku Saveta za razvoj Youth Creative Police koordinisala je sastanke nadležnih preduzeća, gradskih uprava kao i predstavnike kulturno-umetničke produkcije i uslužnih zanata iz takozvane kineske četvrti, gde su usklađene potrebe i utvrđeni tehnički uslovi za izvođenje radova na sistemima komunalne infrastrukture u takozvane kineskoj četvrti. Projektanti koji su na terenu detaljno snimili situaciju zbog starosti i devastiranosti objekata savjetovali su da se obaveste svi korisnici poslovnih prostora da će uslovi za rad u predstojećem periodu biti nebezbedni i otežani, rekao je dr. Darko Polić, predsjednik radne grupe za kapitalne infrastrukturne projekte. U skladu sa tim, Gradska uprava za imovinu i imovinsko-pravne poslove obavestila je korisnike prostora da će bezbednost biti ugrožena, a pristup objektima ograničen. Svim korisnicima prostora sa trase prve faze radova uz njihovu saglasnost i želje, a uz pomoć uprave za imovinu ili samostalno, obezbeđene su privremene ili trajne lokacije za njihov dalji nesmetani rad, istakla je Mira Radenović, članica Gradskog veća za urbanizam i zaštitu životne sredine, naglasivši da se po okončanju ovog značajnog ulaganja u komunalnu infrastrukturu u drugoj polovini godine očekuje početak radova na samoj obnovi i izgradnji pojedinih objekata. Kako bi se tamošnjim zakupcima izašlo u susret, biće raspisan novi oglas za izdavanje prostora u zakup, čime bi se našla adekvatna zamena poslovnog prostora do početka radova na izgradnji, koja je planirana za jesen 2018. godine i celu 2019. godinu, a obuhvataće izgradnju komunalne infrastrukture i uređenje svih saobraćenih površina na bulevaru Despota Stefana u severnoj zoni i na saobraćenici između takozvane kineske četvrti i studentskih domova.